Obzirom da spadamo u nerazvijene, nažalost, krajeve u Srbiji, sam Zaječarski Borski okrug, sva sredstva koje dobijamo od strane Ministarstva privrede i Fonda za razvoj su itekako nama korisna. Obzirom da imamo i jednu opštinu koja spada u 4. grupu nerazvijenosti, sva bespovratna sredstva koje dobijemo, na primjer, druga grupa dobije 30, a 4. grupa čak 40% besplatnih sredstava, to može u mnogome da pomogne samom privrednom društvu. Takođe i za početni biznis, kad su i mladi u pitanju, a naročito ženski svet, za njih to itekako mnogo znači, jer treba ih motivisati na neki način kroz takve programe podrške da oni počnu da razmišljaju da postoji mogućnost da i oni nešto otvore, da i oni nešto razviju, da prosto budu sami inicijativa svom nekom početnom biznisu. Generalno gledano nije ružičasto, na sreću imamo Borski okrug u ovom trenutku, odnosno opština Bor, koja je u mnogome povećala industrijsku proizvodnju u 2021. u odnosu na 2020. čak za 27%. Naprimer, daću još neke parametre, izvoz je uvećan za 85%, uvoz za 79%. Ali, nažalost, s druge strane, je to samo opština Bor, oni beleže i rast prosečnih zarada, rast zaposlenosti, sa ostalim krajevima je to malo drugačije, ali se nadamo da će da prate jednu takvu razvijenu opštinu i da ćemo i mi biti nadalje isti.